Takođe, na što želim da skrenem pažnju jeste da je i naš obalni region snažno pod uticajem porasta nivoa mora, tako da je i obalna infrastruktura u riziku u slučaju da rast nivoa mora bude ubrzaniji u nekom dolazećem periodu, tako da to može da utiče na izvesno raseljavanje ili smanjenje nekih kvalitetnih investicija u obalnom regionu. Znamo koliko svi zavisimo od turizma. Kad sam turizam pomenula, pomenuću još jedan negativan uticaj klimatskih promjena koji tekako može da utiče na klimatske migracije, a to je uticaj globalnog zagrijavanja na izostanak snijega. Dakle, mi smo ove protekle zimske sezone 2023-2024. godina imali jedan presedan. Dakle, nismo imali nijedan snežni dan, dakle, nijedan skijaški dan, što je značilo jedan totalni kolaps u zimskom turizmu na sjeveru, a gro domaćinstava u sjevernom regionu Crne Gore, naročito na Žabljaku, Kolašinu i tim skijaškim centrima, dominantno zavisi od turizma. Od zimskog turizma. I ukoliko klimatske promjene u narednim godinama budu značile sve manje i manje snijega, vjerujte, i ta domaćinstva će morati da potraže svoju egzistenciju negdje drugdje. Tako da donosioci odluku u Crnoj Gori moraju vrlo ozbiljno i mnogo ozbiljnije i mnogo odgovornije nego što je to danas slučaj, da se pozabave pitanjem klimatskih promjena i ovim uticajem klimatskih promjena na migracije.